Sveti Ilija, starozavetni prorok i novozavetni hrišćanski svetitelj, veoma poštovan u pravoslavlju, slavi se kao strogi i nepokolebljiv propovednik etičkih vrednosti na kojima je zasnovana hrišćanska vera. Smatra se da je bio među prorocima koji su se na Tavoru poklonili Isusu Hristu na dan preobraženja gospodnjeg, kada se javio svojim učenicima sa poukama nove vere, pa se zato lik Svetog Ilije slika na preobraženskim prazničnim ikonama. U oči ovog praznika u hramu uspenja presvete Bogorodice u Šidu služena je sveta tajna jele osvećenja. Sama reč prorok govori da je Sveti Ilija iz reda starozavetnih proroka, dakle, jedan od onih koje je Gospod udostojio da se preko njih objavljuje volja Božija, narodu Božijem. Dakle, oni su bili ti koji su prorokovali, koji su objavljivali i najavljivali ono što se imalo zbiti na radost svakako i na spasenje naroda Božijeg, odnosno naroda koji je i njima Bog indirektno poverio na brigu i duhovno staranje. Sveti Ilija, za razliku od mnogih proroka, pominje se i u Novom Zavetu. Naime, pominje se, pored ostalih mesta, i na gori Tavorskoj, o velikom prazniku preobraženja Gospoda Boga i Spasitelja našeg Isusa Hrista. Dakle, kada se pokazala velika slava božanska, da i mi koji vidimo, poverujemo i ispovedimo Gospoda Boga i Spasitelja našeg Isusa Hrista na radost i na spasenje svakom živom čoveku, svakom krštenom čoveku u ime Svete Trojice. Dakle, sveti prorok Ilija, slava je mnogih pravoslavnih domova, mnogi pravoslavni domovi slave ga i veličaju kao krsnu slavu, mnoge svetinje, mnogi sveti hramovi proslavljaju ga i veličaju kao svog zaštitnika i molitvenika, pa i mi, naravno, slavimo Gospoda kroz njega i molitvama njegovim molimo Gospoda za sve ono što nam je potrebno za spasenje, za blagoslov ovome svetu i životu i nasljeđe života u večnosti, što je najuzvišeniji i najsvetiji cilj svakog krštenog, svakog pravoslavnog čoveka. Mi posebno, na jedan poseban način još slavimo ovog divnog ugodnika Božijeg. Evo, već 10 godina u navečer je Svetoga Ilije ovde nas više sveštenoslužitelja u ovoj bogorodičnoj crkvi služimo svetu tajnu jele osvećenja. Svetu tajnu jele osvećenja koja je temeljena na rečima svetog apostola Jakova, koji govori da oni koji boluju da se zovu starešine crkvene i da oni nad njima učine molitvu i da će biti zdravi ti. Dakle, mi, znajući za nemoći naše, znajući za potrebu naroda koje nam je Bog poverio na brigu i duhovno rukovođenje, činimo to 2 puta godišnje u našoj svetinji redovno. To je na večer je praznika Svetoga Ilije i jednom služimo svetu tajnu ili osvećenja u toku vaskršnjeg posta. Neka bi nam dao Gospod molitvom svetoga proroka Ilije sve ono što išljemo na spasenje, kako sebi, tako i našim bližnjim. Daj Bože, srećan praznik. Sveti Ilija Gromovnik, kako ga još zovu u narodu, pada u najsušnije i najtoplije doba godine, a običaj je da se na njegov praznik ne radi u polju, da se ne bi navukao gnev svetitelja. Ovaj datum se smatra i prekretnicom u temperaturama, kada sunce više ne greje kao tokom jula, već postaje milije. Otud narodna izreka, od svetog Ilije sunce sve milije.